Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Srpske vlasti sprovode istragu raketa Hellfire američke proizvodnje pronađenih u prtljagu aviona Air Srbije na Beogradskom aerodromu, izjavio je za Reuters izvor iz Srpskog državnog tužilaštva. Izvori iz libanskih službi bezbednosti kažu da rakete nisu bile opasne po građane. Stručnjaci rade na tome da utvrde da li su rakete imale bojeve glave ili ne. One su bile zapakovane u odgovarajuće sanduke i imale su dokumentaciju, koja je također predmet istrage, naveo je izvor iz tužilaštva. Kompanija Air Srbija je saopštila da sarađuje u istrazi i da je bezbednost njen prioritet. Porodica, prijatelji, kolege i veliki broj poštovalaca glumca Dragana Nikolića prisustvovali su danas komemoraciji u ateljeu 212. Komemoraciji su prisustvovali i premijer Srbije Aleksandar Vučić, predsjednica parlamenta Maja Gojković, ministar kulture i informisanja Ivan Tasovac. Velikan srpskog glumišta Dragan Nikolić sahranjen je u aleji zaslužnih građana na Beogradskom Novom groblju. Jedan od najvećih i najvoljenijih glumaca sa prostora bivše Jugoslavije, Dragan Nikolić preminuo je 11. marta u 73. godini. Opštinska izborna komisija opštine Stara Pazova proglasila je do sada izbornu listu koalicije Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje sa 48 kandidata za isto toliko odborničkih mesta u Skupštini opštine Stara Pazova, a krajnji rok za predaju izbornih lista je 8. april u 24 časa, izjavio je za radioteleviziju Stara Pazova Miodrag Vuksan, predsednik komisije. Opštinska izborna komisija zaseda u sali broj 28 u zgradi opštine radnim danima od 8 do 15 časova, a potencijalnim predlagačima izbornih lista je na raspolaganju i broj telefona 022 311 128. Inače, sa današnjim danom broj birača upisanih u birački spisak je 55.912, a birački spisak se može ažurirati također do 8. aprila u 24 časa. Mesna zajednica Stara Pazova nabavila je nove igračke za mališane iz preškolske ustanove Poletarac, a njih je danas u izdvojenim objektima ove preškolske ustanove Čarolija i Sunašce podelio predsednik izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova Svetislav Subotić zajedno sa direktorkom ove preškolske ustanove Milicom Blešić. Da je za svaki vrtić velika stvar nabavka i obnavljanje ne samo igračaka, već i ostalih potrepština za mališane, o čemu lokalna samouprava vodi računa, potvrdila je i direktorka preškolske ustanove Poletarac Milica Blešić. U izdvojenom objektu Čarolija od novembra prošle godine borave 64 mališana u potpuno novim prostorijama, a uslovi u kojima borave se dopadaju roditeljima, dodala je direktorka Blešić. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u 18. kolu Viner Štediša Super lige u Staroj Pazovi Crvenu zvezdu iz Beograda sa 3-1 i prvenstvo završile na drugom mestu sa 42 boda, koliko ima i prva Vizura. Jedinstvo će već u sredu igrati prvu utakmicu četvrtfinala play-offa na svom parketu protiv Dinama iz Pančeva. U polufinale će ekipa koja prva stigne do dve pobede. U 18. kolu prve lige odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove pobedili su Železničar u Beogradu sa 3-0 u setovima. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 21. kolu druge muške lige pobedili su u Belegišu Slobodu iz Užica sa 99-69. Nakon ovog kola Dunav je na deobi prvog mesta sa Dinamikom iz Beograda, a obe ekipe imaju po 37 bodova. U derbiju 16. kola Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Radničkog i Dunava i Starih Banovaca igrali su u Novoj Pazovi nerešeno 1-1, a Omladinac iz Novih Banovaca je pobedio Bačku 1901 u Subotici sa 1-0. U 16. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo i Stare Pazove poraženo je od Kabela u Novom Sadu sa 4-0, a Sremac je u Vojki pobedio Kupinovo sa 2-0. Hajduk 1925 po Dunavac u 16. kolu Sremske lige pobedio je u Belegišu Jedinstvo iz Morovića sa 5-0, dok je Jadran u Golubincima savladao Napredak iz Popinaca sa 2-0. Vreme sutra, prepodne umereno oblačno, posle podne jače na oblačenje, a tokom večeri i noći biće uslova za slabu kišu. Vetar slab do umeren promenjivog pravca. Maksimalna temperatura 8 stepeni Celzijusa.
Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas. Doviđenja.